أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. فواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلكه هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو جهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلا هالك، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Draga i poštovana braća, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Historijski gledano, čovjek se definitivno najljepše osjeća u onim trenucima i onom vremenu kad govorimo o prvoj generaciji muslimana. Tako da ćemo i mi večeras pokušati da se vratimo u taj neki period govoreći o prvoj generaciji muslimana. Kako i da ne govorimo o njima kad je gospodar svjetova o njima objavio mnoge kuranske ajete, među ostalim i stoti ajet sure Teube u kojoj gospodar svjetova i naziva sabiqunel awwalune minel muhađirine val ansar val ladine tebe'uhum bi ihsani radijallahu anhu wa radwan. Kaže, Allah je zadovoljan prvim muslimanima, muhađirima, ansarima i svima onima koji slijede dobra djela čineći. Tako da, definitivno ovaj kuranski ajet uvijek ostaje izazov nama da se upoznajemo sa tom prvom generacijom i da se trudimo da ih slijedimo. Da ih slijedimo, na taj način definitivno ćemo dobiti priliku da gospodar svjetova bude zadovoljan sa nam isto kao što je zadovoljan i sa njima. S druge strane, nalazimo da je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam izrekao jedan hadis u kojem kaže en neđum emenetu li sema'i, kaže zvijezde su sigurnost nebesa. Zvijezde su sigurnost nebesa. Fa iza dhehebet en neđum eta sema'u ma tu'ad. Pa kaže, kada nestanu zvijezde, nebesićima se desiti ono što je obećano, ono što je propisano. Pa zatim govori, wa ene emenetu li ashabi, a kaže, ja sam sigurnost među mojim ashabima. Ja sam sigurnost među mojim ashabima. Pa kaže, iza dhehebtu eta ashabima ju'adun, pa ako ja odem, onog trenutka kad ja odem, ashabima će se desiti ono što im je propisano. Ono što im je propisano. A manje više nam je dobro poznato da je kasnije u prvoj generaciji muslimana desili su se određene stvari gdje su ugrozili života jedan drugi. Ova kaže, u ashabi emenetuli ummeti. A kaže, ashabi su sigurno za moj umet. Sigurno su za moj umet. Pa objašnjava, ako odu ashabi, desit će se umetu ono što je obećano. Bez obzira šta se desilo u prvoj generaciji muslimana, ono što je slijedilo posljednje je bilo sve gore i sve teže, jer na posljedku ashabi imali su problema u određenim detaljima političkim, ali nikad nisu zalutali po pitanju vjere. Nikad nisu zalutali po pitanju vjere. Iako su imali razilaženja koga treba postaviti, na koji način treba riješiti određen dunjaluški problem, svi su na posljedku umrli na teuhidu. I dok god su ashabi bili u umetu, uvijek je bilo mogućnost da se vrati na najučenijeg i da upite upravo ashabe na koji način ste vi rješavali taj problem. I definitivno, isto kao što je naš Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio sigurnost svojim ashabima, dok god je on bio među njima, oni su bili u sigurnost. Pa kad je preselio, kaže, onda kada sam ja preselio, vama će se desiti, ashabima će se desiti ono što je već propisano. S druge strane, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, khairu quruni qarni thumma alladhina yalunahum. Najbolja generacija ova moja generacija, zatim ona koja će doći posle njih, zatim ona koja će doći posle njih. I naređuje nam, kaže, alejkum bi sunneti, oporučujem vam da se držite mog sunneta. Wa sunnetul khulafa'ir rashidin mahdiyyin min ba'di. I oporučujem vam da se držite sunneta upućenih pravednih halifa i pravednih halifa poslije mene. I to je ta prva generacija, to su ti neki tekstovi koji govore o njoj. Međutim, ta generacija ima svoje posebnosti koja i odlikuje sve njih
Znači sve njih odlikuje isto kao što bi kod nas u naše vrijeme moglo da se govori o nekim posebnostima ove generacije. Pa često se govori po pitanju ishrane, kaže to je krem generacija. Odrasli smo na krem, nema više one zdrave prirodne hrane, sve je to sada hemije. Kada se govori o našoj generaciji, govori se o generaciji plastike, u smislu da tehnologija je proširena. I to je stvarno odlika naše generacije. Otići ćete u najveće selo i opet ćete na kraju pitati koji je vaš PIN kod za Wi-Fi kako bi se priključio na internet. Naći ćete tu tehniku sada na sve strane. I stvarno to je postala odlika, djelimično odlika ove generacije. Koje su to odlike prve generacije? Nešto što je nezaobilazno kao njihov generalno osobina kompletne skupine. Ne govorimo sad o ljudima, jer mi ćemo vidjeti iste ove osobine, ćemo naći danas kod određenih ljudi. Ali kao generacija nećemo naći. Da smo svi na tome, nećemo naći. Gospodar svjetova je objavio, kaže Muhammed Rasulullah, walladine ma'hu, ašidda al-kufar, ruhama bejnehum, تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سماهم في وجوههم من اثر السجود كاجي محمد يا الله وصاني اوني koji su sa njim žestoki su prema nevjernicima a samilosni međusobno znači imaju milost jedan prema drugima vidiš li kako seždu čine želeći Allahovo zadovoljstvo na njihovim licima su znakovi od tragova sežde na njihovim licima su tragovi znakovi na njihovim licima kompletna generacija kompletnoj generaciji to je bilo na njihovim licima. Mogla se vidjeti tragovi seđde i rukua koje čine Allahu subhanahu wa ta'ala. I nije to bilo samo fizička ona što nalazimo pogotovo kod recimo Egipćana, gdje ima na čelu izraženo tragovi od seđde. Već je to taj nur koji se mogao vidjeti na licima tih ljudi. Na kompletnoj generaciji imali su posebnosti i posebno iglas i kaže na njihovim licima su znakovi od tragova seđde. Zatim od posebnosti ove generacije jeste ta što su oni vodili računa o srčanim dijelima više nego o tjelesnim. O srčanim dijelima su vodili računa više nego o tjelesnim stvarima. To ne znači da nisu vodili računa o vanjskim ibadetima, obavljanju namaza i čuvanju harama. Vodili su računa o tome i to na način na koji nam je prenešeno. Ali njihovo unutarnje stanje bilo bolje nego vanjsko. Kada je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu htio i došao do zaključka da treba proglasiti prestolo nasljednika poslije sebe, već je bio na samrtičkoj postelji, pa je pitao određena sahabe, i to među najvećima sahabima iz generacije, iz reda Muhađira i Ansarija, šta oni misle o Omeru, šta oni misle o Omeru, da li se slažu, da li oni vidjeli da bi Omer mogao adekvatno da zamijeni. Pa mu je Osman radijallahu ta'ala anhu rekao, kaže, ono što Omer čuva u svojim prsima je bolje nego ono što pokazuje. Kaže, ono što on čuva u svojim prsima bolje nego ono što pokazuje. Kod nas je suprotno od toga, generacijski. Bez obzira koliko čovjek i kakav bio unutra, opet kad se dođe na javno mjesto, pokuša malo da se prikaže boljim i ljepšim nego što je to njegova unutrina. Spreman je da bude dostojanstveniji, daleko ljepše vodi računa o svojim ibadetima, možda čak upotpunjava i abdest, sporije ga uzima nego kući kad je, znači o svemu kad je u javnosti drugačije. Onda kada se zatvori možda azab pravi svoje porodice u kući. Vidjet ćete najčešće, to se sreće kod nas u našim redovima, znači njegova supruga i djeca žive u dunjalučkom džehennemu. Ali kad se pojavi vani, on je džentlemen, on je fin, ma to je ljepota živa, ne možeš, poželio bi da oženiš ili da udaš svoju šćerku za takvog čovjeka. A unutrašnjost njegova je skroz drugačija, to pokazuje kad zatvori vrata. E to nije bila osobina prve generacije. Generacijski, kao kompletna generacija, njihova nutrina je bila bolja nego njihova spoljašnjost. Koliko god da su se trudili da je upotpune islam u praktičnom dijelu, ono što je bilo u njihovim prsima je bilo još bolje. Ono što je bilo u prsima je bilo još bolje. Kaže, nisu imali ni praktičnog, ni ideološkog, odnosno srčanog licemjerstva kod sebe. To je generacija koja je bila očišćena od licemjerstva. Nisu imali licemjera oni koji su bili muslimani, a spisak munafika se zna u toj generaciji. Naš poslanik, sallallahu alaihi wasallam, je umro, a kod Huzejfe, radijallahu ta'ala anhu, je bio spisak ljudi koji su živjeli u njihovo vrijeme, koji su vidjeli našeg poslanika, tvrdili da su muslimani, a u osnovi su bili munafici. Ostavio mi spisak.
Znači, nemoj sutra da se ovi ljudi u moje ashabe ubrajaju. Pa kaže, Omer radijallahu ta'ala, otišao i upitao za sebe. Kaže, je li ima mene na tom spisku? Pa Hudzejfi, jako je, nije dobio izun od našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da ih izda. Nije dobio izun. Znači, važno je bilo da neko od muslimana zna za njih. Sutra dođe, stani pani, Hudzejfi da kaže, ne, ovaj ne može. Ja vam kažem, ovaj ne može. Nema potrebe da ulazimo dalje. Pa kaže, nisi na tom spisku, ali nemoj me više pitat. Znači, o tome me više nemoj pitat. Pa Omer, radijallahu ta'ala anhu, vidio, nema od tog posla. Znači, džaba pita, neće mu reći. Pa kaže, kad bi se najavila dženaza, prvo pogleda gdje je Huzejfe. Vidi Huzejfe, ustane da klanja, klanjaću ja. Ne klanja Huzejfe, ma neću ni ja. Čim u Huzejfe ne klanja dženazu, to je onaj sa spiska. To je onaj sa spiska. Generacijski, kompletno van tog spiska, generacijski to su bili ljudi koji nisu imali ni faka, koji nisu imali ni faka. I sad, govori se, inače, dvije vrste licemjerstva. Licemjerstvo ono koje je u ubjeđenju. A to su ovi licemjeri sa spiska, to su nevjernici. U objeđenju, ma dobro, sad je sa muslimanima, super, vidiš, dobro je, hajde ja se predstavim kao musliman da bi se zaštitio, da bi došao do nekih dunjaučkih koristi, a u osnovi je nevjernik, ne vjeruje Allahu subhanahu wa ta'ala. A drugo je ono što, nažalost, svi imamo, djelimično kod sebe, to su osobine licemjere. Pa nekad kada nešto obećamo, nažalost, ne uspijemo ispuniti, a najčešće zbog nemarnosti. Nije što ne možemo, nego tako, joj, vidi. Ostalo još 2 sata da ispuniš obećanje, jo, ne mogu da stigne, vidiš. A da si na to ranije razmišljao i na vrijeme razmišljao, vidio bi da si mogao. Ili, nažalost, desi se musliman danas i hoće slagati, hoće sve sto osobine licemjera koji u toj generaciji nije bilo. U toj generaciji nije bilo. Kažu, imali su kolektivno i džematsko ustručavanje od dunjaluka u smislu da su bili bogati sa malim. Znači, svi ashabi su bili bogati. Ako se uzme u obzir da je bogatstvo zadovoljstvo duše prema onome što ima. Svi ashabi, kompletna generacija bila bogata. Svi su bili zadovoljni sa onim što su imali. I nisu imali potrebe za više. Znači, nisu težili za više. I to nije bio kriterij po kojem su oni redali ljudi u prvoj generaciji. Bogatstvo nije bio kriterij po kojem se klasificirali ljudi. Već je bogobojaznost. Danas nije tako. Danas nije tako. Na drugi način se ponašamo mi, mislim, možemo mi prozivati nekog drugog, trećeg, ali svako od nas pojedinačno. Kad naiđe neki uglednik, na posljetku, to je ono što je jedan od dokaza da je Kur'an od gospodara svjetova. Jer kad je gospodar svjetova objavio Abese wa Tevalla, objavio ga je zbog našeg poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, kaže, on se okrenuo i namrštio. On se okrenuo i namrštio, zašto? Došao mu je siromašan čovjek, slijepac koji je tražio određene pouke iz islama. Tražio je da ga naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem poduči. U trenutku kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao priliku uglednicima da ponudi islam. Pa kaže, okrenuo se od njega i nastavio da razgovara sa ovim. Ovo su neprijatni ajeti po pitanju određenih biografskih podataka našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ukor od gospodara svjetova, da ne može tako. Da je Kur'an bio od Muhammeda, sigurno to on sebi ne bi ostavio. Izbrišio, vidio od sloni. Međutim, ne može. To nije Muhammedov govor. To je govor gospodara Muhammeda. Pogriješio si, ispravio si se, javni ukor si dobio, pouka ostalom umetu. Idemo dalje. Ako je tako bilo kod našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda kako je kod nas? Kako je kod nas? Koliko mi dajemo prijednost nekome i dajemo mu pažnju samo zato što ne bi li Allah dao da se islam pomogne tim njegovim novcem? Najčešće ima neki fin tamo pozadina neka. Ja to radi dave, ne bi li Allah dao da se islam pomogne tim njegovim novcem. Jedna od osobina prve generacije jeste što su imali ilmul yaqin. Imali su ilmul yaqin. Bili su potpunog ubjeđenja po pitanju gajb nevidljivih stvari. Sve, o svemu onome što nas je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenio, što nam je objasnio, onome što će doći, o kaburskom životu, o džennetu, džehennemu, oni su potpuno si to vjerovali. Ja sam, nažalost, imao jedno ružno iskustvo gdje sam slušao naše klanjače koji kažu, Bog zna ima li išta poslije smrti. Priznaje Boga, Bog zna, tačno je, Bog zna, ali znamo i mi.
Ako kažemo Allah najbolje zna, ne znači da drugi ne znaju. Allah najbolje zna, a zna, definitivno, da i mi znamo, poslije smrti ima. Garantujem ti da poslije smrti ima. Ma ko se je od tamo vratio? Kaže, ko se je od tamo vratio? U suri Bekare, gospodar svjetova, na 4 mjesta govori o stvorenjima koje je usmrtio, a zatim je oživio. Znači, ima oni koji su se od tamo vratili. Ima oni koji su se od tamo vratili. To što ja i ti nismo savremenici tih ljudi, ne znači da to nije postojalo. Mi vjerujemo u događaje Prvog svjetskog rata i Drugog svjetskog rata, iako on ja nisam bio ni u Prvom ni u Drugom svjetskom ratu. Vjerujem da se je desio, zato što mi je mnogobrojna skupina ljudi prenijela o tim događajima. Veliki broj ljudi iz moje rodbine i oni koji nisu iz moje rodbine. Ta velika skupina ljudi koja mi je to prenijela, mene je ubijedila u to. Velika skupina ljudi nam prenosi da se je desilo oživljenje poslije smrti. Velika skupina ljudi. Na kraj krajeva, gospodar svjetova u Kur'anu, u suri Bekare, na 4 primjera navodi. 4 primjera navodi, pa prvi primjer je čovjek koji je, odnosno prvo je, koji nalazimo, jeste krava u Benu Israilu, koja je zaklata da bi dijelom njenog mesa udaren bio ubijen i kako bi progovorio da kaže ko je ubica. Ko je ubica. I tretira sura Bekare, prozvata upravo zbog ovog događaja, oko krave. Pa kakva krava, pa šta krava, pa gdje je krava? Nisu htjeli da, nisu bili raspoloženi da žrtvuju kravu kako bi došli do istine, pa su sebi mnogo, mnogo zakomplicirali. Na kraj su izuzetno velike svote morali novčane da izdvoje kako bi ostvarili sve one preduslove koje je gospodar svjetova naredio da bi uspjelo to što se htjelo uspjeti. Pa kaže, zaklali su i dijelom tog mesa njenog, udarili su mrtvo koji je oživio. I rekao, moj ubica je taj i taj, i ponovno pao mrtav. Kur'anski ajeti, znači, govore o tome. Zatim nalazimo u suri Al-Baqara 243. ajet, gospodara svjetova govori, kaže, o skupini ljudi koja se zapitala, kaže, kako će Allah sve ovo oživiti. Odnosno, radi problema koji su imali svoje mjesto, skupina ljudi, kaže, bilo je na hiljade. Bila je na hiljade, pobjegli su iz tog mjesta. Nadajući se da će pobjeći od smrti. Pa kaže, gospodar svjetova je sve usmrtio, a zatim je sve oživio. Znači, nije problem gdje ćeš biti, kad ti smrt dođe, sustići će te. I govori, kaže, a bilo je na hiljade koje je usmrtio i koje je oživio, kako mi je pokazao kako gospodar svjetova oživljava. Zatim govori se o čovjeku koji je prolazeći pored sela, govorio kako će gospodar svjetova ovo oživjeti, pa je gospodar dao da njegov magarac, posmatrao svoga magarca kojeg je gospodar svjetova oživio, usmrtio pa oživio i gledao je kako se kosti ispravljaju, kako se ponovno meso stvara, kako se oblaže da bi se ubijedio i nakon krajeva čak nalazimo da je Ibrahim a.s. upitao gospodara svjetova na koji način će oživjeti, pa kaže, zar sumljaš? Kaže, ne sumljam, međutim, nije isto onaj koji čuje i onaj koji vidi. Znači, nije isto onaj koji čuje i onaj koji vidi. Pa je gospodar svjetova mu naredio da uzme 4 ptice i da ih raskomada i da na različita brda stavi, da ih pozove, one će ti doći i one prilikom tog susreta imao je prilike u nebesima da gleda na nebesima kako se sastaju i kako ponovno oživljavaju. Tako da gospodar svjetova govori o tim primjerima. To je ilmul jeqin i ilmul jeqin koji bi trebao na posjetku kod nas da oživi to ubjeđenje da će se to desiti. Znači, bez imalo sumnje da oživi to ubjeđenje da će se desiti. Jedna od osobina te prve generacije jeste da su imali veliku posvećenost i zainteresovanost da ostvare jedinstvo zajednice i da izbjegnu podjele. Znači, kompletno, na nivou kompletne generacije, puno su težili da izbjegnu svaku vrstu podjela. I to im je bila generacijska osobina. I opet nisu uspjeli. Jer se desilo u njihovoj generaciji za poslije smrti Osmana radijallahu ta'ala anhu, desila se velike, velike podjele. Podjele koje su dovele do bitke kod 9 takozvane, 36. hidžreske godine. Talha, Zubair ibn Awama, Aisha radijallahu ta'ala anhum bili su na jednoj strani, dok je na drugoj strani je došao Alija radijallahu ta'ala anhum sa svojom vojskom i desila se bitka kod 9. Naravno, to desila se zbog do same bitke nije trebalo doći, niko nije otišao tamo radi sukoba, već su otišli Talha, Zubair i Aisha, su krenuli prema Kufi kako bi ispitali ko je ubica Osmanov.
a Ali radijallahu ta'ala anhu je smatrao da ne trebaju oni ništa poduzimati, već da će on to sprovesti istragu na posjetku zbog učešća munafika koji su te večeri, kad je zanoćila vojska, ubili su par ljudi iz jedne skupine, pa su prešli ubili par ljudi iz druge skupine. Ujutru kad su ustali, kad su našli mrtve ljude, pomislili su da je ona druga strana iznevjerila. Iznevjerila, pa je došlo do sukoba, došlo je do sukoba. Znači, Alija, radijallahu ta'ala anhu, poslije tog sukoba je puno plakao. Tog dana, kad je prebirao mrtve, iako je u osnovi njegova vojska pobjedila, u osnovi nije bilo pobjednika, musliman ubio muslimane, tu nema pobjednika, ali eto, on je uspio da uguši taj pokret tada. Kaže, vidio je Talha ibn Ubejdullaha. Pa mu je teško bilo kad ga je vidio. To je jedan od desetorica obećanih dženeta. Nalazi ga mrtvo kad ga je našao kompletan prašnjak, u prašini, mrtav čovjek. A bitka je stala kada je Ajšina, radijallahu ta'ala anha, deva, poklekla. Obje vojske su stale kako bi spasili majku vjernika, poslanikovu ženu. Obje vojske staju kako bi spasili našu majku i to je posljednje toga, više se nisu ni vratili bitci. Pa kaže Alija našao i kao, valla te vidim kao otpalu zvijezdu sa nebesa. Znači isto da si zvijezda koja je pala sa neba. Pa malo kasnije nalazi njegovog sina Muhammeda, kojeg su zvali Seđad. A Seđad je, kaže, onaj koji mnogo obavlja seđde. To mu bio nadimak. Čovjeka prozvali, nema kod nas adekvatna riječ sa prijevod, Seđad, onaj koji mnogo obavlja seđde po ibadetu. I kaže, ali je još njega, kad je vidio mnogo mu je teško palo, kaže, kleknuo je pored njega, plako je, govorio da sam Bog da umro prije 20 godina. Žaleći što je doživio to što je doživio. I pored ovog sukoba, sukob se nažalost neće stati na ovome, doći će do bitke na Sifinu. I to sljedeće godine, bitke na Sifinu između Iračana i Šamljana. Na čelu Iračana je Alija radijallahu ta'ala, na čelu Šamljana Muavija radijallahu ta'ala. I opet će doći do krvoprolića, opet će doći do problema i na kraj, za vrijeme Alija radijallahu ta'ala, dolazi do sukoba između njega i njegove vojske. Alija je na kraju morao da se suprotstavi 38. hidžretske godine svojim vojnicima, 8000 odbjeglih vojnika iz njegovih redova. To je prva skupina Haridžija. Abdullah ibn Abbas je uspio da povrati 4000 preko dijaloga, 4000 je ostalo ustrajno. Ne to, Abdullah ibn Habab se zvao ashab naše poslanika, smatraju da je ashab, naišao je kroz njihov dio, pa su ga uhapsili. I sa sobom vodio svoju trudnu ženu, 9. mjesec trudnoće. Pa su, slušao je, kaže, razmišljao o njihovim postupcima, pobrali su plodove pored puta kada su prolazili, pa kad su pojeli, onda je počela griža savjesti, kada ne znamo da li im je bilo halal ovo što smo pojeli. Da li nije, da li jeste, pa kaže, ako Bog da u hajru sam, čim vodi računa, da li im je hrana halal, pa kaže, ubili su svinju na koju su naišli, pa su pitali, čekaj, ipak je neko vlasnik ove svinje, možda nismo imali pravo da ubijemo svinju. Pa kaže, dobro je, čim vodi računa o svinji, treba li ubiti, ne treba, neće ni meni. Ubili su i njega i njegovu ženu i rasporili je stomak i plod u njegovoj utrobi. Kada je Alija radijallahu ta'ala anhu saznao za taj događaj, poslao je svoga namjesnika koji je trebao da ispita i da mu se predaju ubice. 4000 ljudi koji je ostalo na ideji Haridžija, kada su upitani ko je ubica, 4000 ljudi u istom trenutku reklo, ja sam ubica. 4000 ljudi brane jedan drugog, neće da odustanu. Ubica ashaba našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa je onda Alija poslao je vojsku od 7000, koji je završio, 7000 ljudi je ubijeno od tih Haridžija, ostali su razbijeni. Četvorica ili sedmorica ljudi je ubijeno sa strane Alije radela. Samo četvorica ili sedmorica iz vojske Alije, s druge strane 1000 veliki gubici. I oni se na posljedku neće ni oporaviti više organizacijski. U tim trenutcima kasnije, na kraju krajeva, posljedice haridžijske ideje dan danas vidimo u našem okruženju ili u okruženju nekih muslimanskih zemalja. Spominjemo krvoproliće prve generacije muslimana, koji su imali, svi su težili tome da ne dođe do toga. A pogledaj kako je onda kod nas. Kako mi onda da se, kad u osnovi imamo taj neki nošalantan odnos prema muslimanskoj krvi, časti, sve u redu, možeš ti pričat, možeš ubijat, možeš govorit. I ono što na kraju što smo slušali, u današnjem vaktu, kaže, te njegove žene obavezne su da se razvedu od njega zato što on je vjernik. I sljedeća rečenica, a ko bi ih mogao, kaže, oženit onda?
još nije uspostavljeno njemu da je on kafir, uspostavljeno da se žene njegove moraju razvesti, e sad treba prebrinuti ko bi oženio te njegove žene, to je sad problem, problem umeta neiživljeni ljudi koji udaraju po časti muslimana. Allah samo da nas sačuva. Kažu da su kao generacijski podnosili veliku žrtvu radi koristi islama i da doprinosu doprinose muslimanima, tako da nalazimo u njihovim biografijama da su ostajali u bitkama bez ruku, da su ostajali u bitkama bez nogu, da su sakaćeni, da je veliki broj članova porodice ginulo u jednoj bitci. Nalazimo Hamna Šerka Džahšova da je u bitci na Uhudu izgubila svoga brata Abdullah ibn Džahša, preselio je tada njen dajđa Hamza ibn Abdul Muttalib i preselio je tada njen muž Musa ibn Umair. U jednoj bitci žena ostaje bez svog brata, bez svog dajđa, bez svog muža. Znači ni malo jednostavna stvara. Pogledajte dajđa Hamza ibn Abdul Muttalib, Abdullah ibn Džahš brat i muž Musa ibn Umair. Čovjek čijim sebebom je Medina primila islam. Medina je sebebom Musa ibn Umaira muslimanski grad danas. Jer kada je ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije druge prisege na Akabi poslao sa muslimanima, kada sljedeći rezultati su bili da nije ostala muslimanska, da nije ostala kuća u Medini, da nije bio barem jedan član musliman u njoj. Sebebom dave Musa ibn Umaira. Pa kaže, kada je njegova žena Hamna ćerka Džahšova čula za brata, ona pokušala dostojanstveno da se nosi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pa se čula za svog dajiđu, pa isto je pokušala, ali kad je čula za svog muža, pustila je glas i zaplakala. Pa kaže naš poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kaže, muž ima posebno mjesto kod svake žene. Muž ima posebno mjesto kod svake žene. Jer normalno je. I žena i očekuje da će tokom svoga života doživjeti i smrt svoga oca, i smrt svoga dajđe, i smrt svoga brata koji je svakako stariji, ali smrt muža ne očekuje da će se desiti u tim mladalačkim danima. U istoj bitci jedna od žena iz plemena Benu Dinar izgubila je u toj bitci muža, brata i oca. Znači još muža, brata i oca u bitci na Uhudu toj ženi, pa govori, poginut je muž, kaže, a šta je sa našim poslanikom? Pa kaže, poginut je i brat. Kaže, šta je sa poslanikom? Kaže, poginut je i otac. Kaže, šta je s našim poslanikom? Pa su je odveli, govorio, ne, poslanik je dobro. Kaže, ne vjerujem. Moram svojim očima da ga vidim. Pa su odveli su ga samo da je pogleda, da vidi tijelo našeg poslanika, da je živ. Iako je bio ranjen, naš poslanik, sallallahu alaihi wasallam, tada je, izbijeni su mu zubi i ranjen je bio na prijedelu lica. Nezahvalan trenutak za život našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad ga je vidjela, kaže, nema muke poslije novog trenutka. Kad ja vidim da je poslanik živ, nema tu iskušenja. Nema iskušenja za ženu koja je preselio je muž, brat i otac. Ali eto, to je ta prva generacija muslimana koja je stvarno veliku žrtvu, ono što je opjevano u našoj bosanskoj ilahi, neko je krv svoju lio da bi ti musliman bio. Stvarno je to tačno. Ta generacija muslimana je svoju krv morala prosuti da bi mi danas bili muslimani, to polovične najčešće. Jedna od njihovih karakteristika prve generacije muslimana jesu da se nisu opterećivali sa mnogim stvarima kojima se mi danas opterećujemo. Nisu se opterećivali mnogim stvarima koji kaže naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izlazio zakrpljen na javno mjesto. Imao je svoju garderobu koja kada bi mu se pocijepala svojom rukom je krpio. Sam bi ušio i fino obuče, ponovno izađe. Ukoliko to kod nas nije modni trend da se ištopaju pantaloni ili slično tome, mi definitivno danas ne možemo taj luks u sebi da dozvolimo, odmah ti pada kriteriji rejtingu društva. Momentalno, znači, htjeli mi to ili ne, to se dešava. Kakav mobitel, kakav sat, koji tipu programa, ne znam, ovih izraza, često mi padne na pamet kad slušam svoje sinove da razgovaraju. Ubijeđen sam 30% riječi koje je koristio moj djed, oni ih i ne bi razumjeli. Ali 50% riječi koje koriste moja djeca, moj djed ih i ne bi razumio. Znači, skroz mi izmijenili bosanski jezik preko ovih nekih bluetoothova i, ne znam, interneta, raznih programa i šta li se već danas. Ali danas je takva dinamika života. O tim stvarima oni nisu razmišljali, nisu se opterećivali tim detaljima. Važno je bilo da je stvar funkcionalna, da je stvar halal, da ispunjava kriterije halala i harama, da pokriva stidno mjesto. Danas je vakat stvarno čudan. Moraš obratiti pažnju o svemu. Tu sam se već pojavio, bio sam na svadbi kod brata, evo odlično, sljedeća svadba, moram drugu nešto da obučem, ne mogu isto. Ostaću zapamćen kod ljudi po istom odijelu. Bajram namaz sam klanio u ovom odijelu, sljedeći bajram namaz,
Moram da promijenim. Barem dva, tri, kako bi sljedeći kad tamo četvrti obučem, ljudi zabor. O tim stvarima se vodi računa danas. A sahabi nisu imali potrebe. Generacijski, ovo govorimo o generaciji, ne govorimo o pojedincima među njima. Kompletna skupina, svi ashabi su bili na ovih osam tačaka koje smo spomenuli, a bilo je još, ali nećemo o tome više duljiti. Iako manje više mi smo upoznati sa najvećim ashabima našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa barem kad se prenose četvorica pravednih halifa ili preostali šestorici s desetorici obećanih dženetom, ili o najvećim prenosilicima hadisa, o našim majkama, poslanikovim ženama, njegove djeci, znamo ponešto. Ali večera želim da spomenem neke detalje od nekih ashaba kojima možda ne znamo puno. O kojima ne znamo puno. I želim večera da spomenem Umeir ibn Vehba. Želim večera da se sjetimo Umeira ibn Vehba radijallahu ta'ala anhu i načina na koji je on primio islam. On je bio je mušrik i poslije bitke na Bedru. Znači u bitci na Bedru izgubio je neke članove svoje porodice i njegov sin je bio zarobljen u bitci na Bedru kao mušrik. Pa je bio pored Kabe žaleći zbog gubitka koji su imali na Bedru. Pa je sreo Safana ibn Umeija, jednog od prvaka mušrika, kaže ispod oluka Kabe. Kabe oluk, to je detalj jedan na Kabi koji dan danas poznat. Ima neke svoje posebnosti po pitanju ibadeta i po pitanju neke ahiretske stvari. Našli su se polukrug onaj oko Kabe gdje je Ismailov, temelji Ismaila alejhiselam. Sa te strane je oluk Kabe. Oni su se njih dvojica tu našli. Umeir ibn Vehb i Safvan ibn Umej, pa je Umeir glasno žalio za mrtvim. I rekao, vallahi, da mi nije djece male o kojima nema ko da brine i da mi nije duga koji posjedujem, otišao bi da se osvetim. Znači, otišao bi do Medine da ubije Muhammeda. Pa je Safvan ibn Umej jedva dočekao. I rekao, što se tiče tvoje djece, od trenutka kad se osvetiš, ono su moja djeca. Brinuću se kod da su moja djeca. Što se tiče duga tvoga, on je na meni. Znači, ja preuzimam javno, idemo kod ljudi, ja preuzimam tvoj dug. Kompletni teret te tvoje ekspedicije na meni. Kad je tvoja pobjeda, je moja pobjeda. Tvoj gubitak je moj gubitak. Znači, zajedno ćemo što ostvariš cilj, zajedno ćemo slaviti. Ne ostvariš cilj, zajedno ćemo žaliti. Pa je pristao, Umeir ibn Vehb je pristao da ode da ubije našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa mu je Safvan ibn Umej pripremio sablju koja je bila natopljena sa otrovom. Otrovanu sablju mu je pripremio, jer ranjavanje su se često dešavala. Ranjavanje su se često dešavala i kao što je rekao krajeva Halid ibn Velid, nije imalo dijela na njegovom tijelu da si mogao spustiti ruku da nije bilo ožiljka. Po kompletnom tijelu. Nisi mogao spustiti ruku da ispod ruke tvoje nije ožiljak na njegovom tijelu. Opet čovjek umro na samrteškoj posljedni, nije od toga preselio. Ali kada te otrovanom sabljom i dođe do kontakta sa krvnim tokom i krvotokom, ne može se preživjeti. Ne može se preživjeti. Otišli su sa tim planom, pa kada je došao do Medine, tražio je da se sretne sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, a kod sebe imao sakrivenu ovu sablju, pa ga je sreo Omer radijallahu ta'ala anhu i rekao, što ga je vidio, kaže, ovim čovjekom upravlja šeitan, pa ga je došao, izgrabio ga za košulju, rekao, došao sam da pregovaram sa Muhammedom vezano za zarobljenike. Pa ga je doveo Omer lično, koji je vidio da upravlja njime šeitan, opet ga je doveo u prisustvu našeg poslanika sa skrivenom sabljom koja je mogla da naudi našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa je upitao naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem o razlucima dolaska, kaže, došao sam da pregovaram o zarobljenicima. Kaže, ne, nije tako mi onoga u čijoj ruci Muhammedova duša. Već si bio ispod oluka Kabe, pa si sreo Safvana ibn Umeja, pa si mu rekao, pa ti je odgovorio. Sve u detaljima je prenio razgovor koji se desio tada pored Kabe. Pa kaže, kada je to Umeir ibn Vehb čuo, odmah izgovorio šehadet. Jer je znao da nije postojala treća osoba koja zna za tu zavjeru. Zna Safvan ibn Umej, zna on koji je došao da ga ubije, nema treće osobe. Znao je da je dobio obavještenje od gospodara svjetova sa nebesa. Pa je izgovorio te prilike šehadet i postoje musliman. On će kasnije otići do Mekke i
zamislite susreta Safvana ibn Umeja sa njim. Ovaj dolazi, ne da nije ubio Muhammeda, nego izgovara ja sam musliman. Ja sam odsad musliman i pozivaj u islam. Što se tiče pouka ovog događaja i primanja samog mira, vidimo na prvom mjestu vrijednost Omera radijallahu ta'ala anhu i njegovu pronicljivost. Vrijednost Omera radijallahu ta'ala, njegovu pronicljivost. On čim je vidio Omera ibn Vehba, prepoznao je da je čovjek sa pogrešnim nijetom tu, da njim upravlja šeitan. A ko je Omer ibn Khattab i njegova pronicljivost, o tome govori hadis našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji prenosi Ebu Hurajra radijallahu ta'ala, a hadis je zabilježio Imam Buhari i Imam Muslim, znači muttefekun alejhi. Kaže i u prijašnjim narodima, govori naš poslanik, u prijašnjim narodima je bilo pronicljivih ljudi. Ako bude i jedan iz mog umeta, to će biti Omer. To će biti Omer radijallahu ta'ala. Omer radijallahu ta'ala, Imam Sujuti u svojoj knjizi, ovo je ono što smo spominjali ranije, na 21 primjer navodi kada je Omer preduhitrio objavu, odnosno kada je objava potvrdila Omerovo mišljenje. Omer dođe i kaže Allaho poslaniče, dobro bi bilo da uradimo tako i tako. Allaho poslanik dok ne dobija objavu, ne uvodi šerijat po svom nahođenju, ko što mi to danas radimo s našom vjerom. Vala, ovo je lijepo, ne bi bilo loše da obilježimo ovu noć, lele tu ne znam šta. Već čeka da vidi šta će objaviti o tome gospodar svjetova, šta će o tome prenijeti Džibril, alejhiselam. 21 primjer koji je zabilježen, a Bog zna koliko ih se desilo, koji se nisu zabilježili. A Omerove pronicljivosti navodi se i predaje i poslije poslanikove smrti, gdje je imao određene keramete i određene nadnaravne stvari kojim gospodar svjetova htio da ga uzdigne. Jedna od pouka ovog primanja islama jeste Allahovo znanje i njegovo sveprisutnost svojim vidom, svojim sluhom i svojim znanjem. Znači Allah je gospodar svjetova na svakom mjestu sa ovim svojim osobinama. Allah je na svakom mjestu sa svojim vidom, sa svojim sluhom, sa svojim znanjem, ali je svojim bićem uzdignut iznad arša, uzdignut iznad svoga prijestolja. Jer ko je bio prisutan treći sa njima pored Kabe? Bilo, ali gospodar svjetova. Znači gospodar svjetova je o tome čuo i to je ono što je bilo u njegovom znanju i to je ono što je prenio našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od pouka ovih događaja jeste od poslanika da je poslanik imao svoje muadžize, da je poslanik imao svoje nadnaravne stvari koje nisu imali drugi ljudi, a to je da čak između ostalog da bude obaviješten o stvarima gajba. Mada s druge strane ova stvar je od posebnosti našeg poslanika. Onaj koji danas tvrdi da zna stvar gajba, možemo otvoreno i javno reći da je taj čovjek lažov. Da je taj čovjek lažov. Pa makar i pogodio nešto od stvari gajba. I ćorava koka jedno zrno ubode, kaže. I on koliko budeš puno prognozirao nešto, možda i pogodi. Kogod tvrdi da zna šta donosi sutrašnjica, da zna od stvari gajba, možemo otvoreno i javno reći za takvog čovjeka da je lažov. A imamo, eto, mi u Sarajevu i neke gledaju kašike i ne znam šta su već sve izmislili, tvrdeći da znaju ove stvari. Jedna od pouka ovog događaja jeste i Umejrov moral i principijalnost, jer kada je spoznao istinu, nije oklijevao, odmah je primio. Odmah je prihvatio istinu. Došao u istom cijelu, kada je došao da ubije našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kada mu se objedilo danilo hak, i kada se objedio u istinitost poslanstva našeg Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, nije ostao da se inati i nije ostao da se dvoumi, izgovorio šehade, što ipak na posljedku pokazuje veličinu ovog časnog ashaba našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Drugi ashab kojeg večeras želim da se sjetimo jeste Tufejl ibn Amr ed-Deusi. Tufejl ibn Amr ed-Deusi. Što se tiče njega, govori se da je bio pjesnik, da je bio vrstan jezičar, dobar govornik i kaže se da je znao raspoznati lažan govor od istinitog. Znači govorništvo, to je bio njegova specijalnost. Lingvističar je bio. Kod nas bio radio lekture i korekture. Čuo je za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i dok je bio u Mekki, pa je iz tog razloga i uputio se u Mekku samo da bi se sreo s našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, mušici su imali svoj plan po pitanju Mekke, nisu dozvoljavali Novajlija da dođe, a da ga oni prvo ne dočekaju. Ne da su mušici to radili u Mekki, dok su muslimani bili opozicija, već su to munafici radili i u Medini. Pa kada bi dolazili određeni predstavnici da se sretnu sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, imali su svoje punktove na ulaz u Medinu kako bi dočekali
Ehlen ve sehlen, dobro nam došlo, imali svoje musale. E ovdje ćemo mi da klanjamo se muslimani, u redu. Što si? Vala kad krenuo da vidim Muhameda, da se sa njim posavjetujem, da vidim pleme, kako ćemo, šta ćemo, malo da sredi infrastrukturu. Ma nemoj, ma gdje, jeste navalili svi, samo mu dolazite, čovjek ne može da dahne dušom, nećeš ga naći, uznemiravaš ga, ima obaveze, ima ovo. Postidjeli bi se ljudi, dobro, dobro, i vrati se, konta muslima ga savjetuje. U Medini su to radili, a zamisli za Meku. Pa kada su Tufejle, Amra, Deusije, dočekali su ga fino, još kad su saznali razlog, još veći moraju da mu pokažu poštovanje prema njemu, kako on bi se manje dvoumio, kako bi još više zavolio mušrike. Pa su govorili, Muhammed je sihripas, pjesnik, mađioničar, prevarant, luđak, šta god su našli od nekih epitete da mu zalijepe, uspjeli su da mu zalijepe. Kad ljudi čuju njegov govor, polude, u potpunosti, sin se posvađa s ocem, žena ostavi muža, muž ne znam šta uradi ženi, to haos pravi, robovi neće da slušaju svoje vlasnike, vlasnici puštaju svoje robove, haos, sve ono što je kod njih bila kriterij, neki standard po kojem su se vladali, Muhammed im nešto progovori, sve to nestaje, pa kaže, isprepadali tu Feila, isprepadali ga, nego naš ti je savjet nikako u njegovu blizinu. Za svaki slučaj Tufejl uzme pamuk, stavi uši. Kad prilazi Kjabi, stavi pamuk uši, iako ga vidim, kaže, neću ga čuti. Pa kaže, kad ga je prvi put vidio i kad mu rečeno da je Mohametov, kad mu je vidio lice, rekao je, ovo lice ne može biti lice lašca. Ne liči mi na lažova, čovječ. Što je vidio lice, plemenito lice našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Isto malo prije što rekao smo za generacijsku osobinu prve generacije muslimana. Kaže, na njihovim licima su tragovi. Generacijska osobina. Zamisli kakav je trag na licu našeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam bio. Ako je prva generacija muslimana, koja je najbolji u umetu, kakav je on bio, koji je najbolji u toj generaciji, koji je najbolji u tom generaciji. I raspoznaju se ljudi po licima. Pa ćeš alkoholičara prepoznat. Drogiraža ćeš prepoznat. Lašca ćeš prepoznat. Prevaranta, bludničara, ćeš prepoznat. I to je ta, nije samo kod Omera radijallahu ta'ala bila firasa ta mogućnost da raspozna određene stvari. To je osobina vjernika. To je osobina vjernika koji se druži sa Kur'anom. Može prepoznati lica pokvaranjaka od onog koji govori istinu. S druge strane, prepoznaju se lica vjernika. I prepoznaju se lica iskrenih ljudi. Tako je i Tufejl ibn Amr Deusi prepoznao lice našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da nije lažo. Pa jedne prilike, kaže, jednog dana vidio da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nešto citira. Pretpostavio je da je nevjerojatni Kur'an. Pa se nosio s mišlju, daj da otčepim uši da vidim šta je. Šta li je ovo što on nešto govori? Pa je sebe hrabrio. Tufejl, ti si pjesnik, znaš na hiljade stihova. Raspoznavao si uvijek lašca od onog koji govori istinu. Osobina mu to bila, na početku smo spominjali. Sigurno ćeš i ovo prepoznati. I krenuje prvi korak, a to je da otčepi uši kako bi čuo šta naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori. Prišao je našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pozdravio ga sa pozdravom Am Sabahen. Am Sabahen je bio jedan od mušičkih pozdrava kojima su se pozdravljali jedan sa drugim. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prihvatio taj pozdrav, već mu je rekao, meni je Allah taj pozdrav zamijenio boljim. Meni je Allah taj pozdrav zamijenio boljim i rekao mu, assalamu alaikum. Pa je Tufejl rekao, assalamu alaikum. Ako je to pozdrav koji ćeš ti prihvatiti, nazvao mu je assalamu alaikum. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio. Pa ga je upitao Tufejl, ko si ti? Kaže, ja sam Allahov poslanik. Ja sam poslanik, kaže. A ko te je poslao? Kaže, poslao me Allah. Ako si poslanik, znači od nekog si poslao, od kog si poslao? Kaže, od Allaha sam poslao. S čim te je poslao? Pa kaže, proučio mu je nešto iz Kur'ana i objasnio mu je značenje šehade, monoteizma. Centralno učenje Islama, objasnio mu je da je samo jedan Allah. Znači ništa ova božanstva ovdje što mi radimo nemaju vrijednost i objasnio mu svoju ulogu u umetu da je on Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam, pa je Tufejl ibn Amr Deusi bio oduševljen tim stvarima i izgovorio šehadet i primio je Islam. Poslije toga, poslije svog primanja Islama, Tufejl ibn Amr Deusi saznao je, edukovao se onoliko koliko se mogu edukovati po pitanju
islama i uputio se, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga uputio u njegovo plemene Deus, pleme Deus, kako bi pozivao i u islam. Proboravio je Tufejl neko vrijeme sa svojim plemenom, ali Allah je dao da se ljudi nisu odazivali. Čak šta više, Allah je dao da se u posljednjem periodu, po njegovom povratku, javili određeni još dodatni harami u njegovom narodu. Isto kao da se inat povećao u njegovom narodu. Pa Tufejl nije mogao da se bura sa njima više. Vratio se kod našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i rekao, Allah poslaniče, pleme Deus se uzoholilo. Što i više pozivam, oni su sve gori. Moli Allaha da je skonča sa njima. Znači, gotovo, da stavimo tačku na to pleme. Moli Allaha da završi sa njima. Pa kaže naš poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, digao ruke, a neko je u blizini odgovorio, kaže, završi smo sa plemenom Deus. Znači, sad, kad se završi ova dova, nema više plemena Deus. Pa je naš poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, tada učio dovu koju je ponovio 3 puta, gospodar uputi pleme Deus i dovedi mi ih. Gospodar uputi pleme Deus i dovedi mi ih. Gospodar uputi pleme Deus i dovedi mi. Pa je poslije toga Tufejl, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, objasnio mu da je uloga njegova da se vrati, da ponovno poziva ljude. Ali onda Tufejl tražio, daj mi nešto po čemu će imati više povjerenja u mene i priznati me da dolazim od Allahov poslanika. Pa mu je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio da mu čelo svijetli na večer, kao rudari. Pa Tufejl, kad je to na sebi vidio, prepao se. Kaže, Allah poslaniče, proglasit će me čudako. Pogledaj kako izgledam. Molim te, skloni ovo sa mene. Pa je naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dovio da mu bude na štapu. Kad bi digao štap na večer, štap bi svijetlio. Pa je, kaže, Tufejl otišao kod svog plemena, nastavio pozivati u islam i sad je pogotovo imao jednu naravnost koja još više ljude koji su se bili uzoholili u haramiju natjeralo da razmisle. Pa kaže, jedne godine su došli kod našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem svi muški članovi tog plemena i svi su bili naoružani i svi su došli da daju prisegu našem poslaniku da će se boriti u korist islama protiv neprijatelja islama. Pogledajte Tufejl, mislim, ovo isto pouka jedna velika, subhanallah. Da je urađeno kako je Tufejl tražio od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi ne bi imali Ebu Hurejru danas. Jer Ebu Hurejra je iz njegovog plemena. Čovjek koji najviše prenosi hadisa našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Najučeniji čovjek umeta. Čovjek koji nas je najviše zadužio po pitanju prenošenja hadisa našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Tufejl je nastavio sa svojom davom i sa svojim džihadom sve dok nije preselio u bici na Jemami protiv lažnog poslanika, poslije smrti našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, za vrijeme vladavine Ebu Bekra i Siddika, Museilem el-Kazzab, ubijen je u toj bici. Što se tiče pouka iz primanja islama Tufejla, vidimo da je pozdrav muslimana, assalamu alaikum. Pozdrav muslimana, assalamu alaikum. Naš poslanik nije htio da prihvati drugi pozdrav. I to je možda pogotovo ovdje sad važno u Hercegovini. Jer haj drugdje se i selame. I ole, a kod Hercegovaca stvarno je to nešto interesantno. Kad nazoveš selam, isto se iznenade. Uvijekom selam, mislim, u redu, ali otkud taj selam? Trebalo bi se više forsirati. U visokom, moguće da sam prošli put spominjao, u visokom su uspjeli čak i Srbe da nauče Hrvate da selam nazivaju. Kaže, bio je neki Hrvat, radi u opštini. I došao Srbin da sredi papire. I nije znao, niti je Srbin znao ko je za šalterom, niti je ovaj za šalterom. Pa kaže, vidi, svi se selame, došao Srbin na red. Kaže, selam alaikum. Kaže, Hrvat alaikum selam. Preda svoje papire, joka, vidi šta smo doživjeli. Da se moramo selamiti. Ne moraju nas Srbi i Hrvati selamiti ovdje. Ali barem među muslimanima da se proširi ovaj pozdrav. Dobro bi bilo kad bi se to oživljavalo. Zatim, pouka ovog događaja i primanja islama Tufejla jeste da daje, onaj koji poziva islamu, prezentira islam, mora prezentirati islam kuranskim ajetima i kuranskim principima, a ne citiranjem filozofa. Jer našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kad je Tufejlu pitao, a sad čim si poslat od Allaha, citirao mu je kuranske ajete. Nije mu rekao je Marx, rekao je Engles, doduše oni su kasnije, ali Aristotel i Sokrat su raniji. Znači nije citirao, nego je gospodar, riječi gospodara svjetova. U našem narodu, ukoliko citiramo kuranske ajete na arapskom, neće mu značiti. Ali principe kuranske, ono što kuranske ajeti poručuju, to trebamo u to pozivati. U to pozivati, a ne zbunjivati, pa onda kad vidimo da smo izbunili, kažemo,
ipak ovo nije za sve, znaš, dovoljno ti slušaj, radi što ti ja kažem, nemoj se ti mnogo nešto opterećivati, pravimo budale od našeg naroda. Zatim, Daje ne smije požurivati, Daje ne smije požurivati. Tufel, šta je uradio sa svojim narodom kada ga je napustio i došao kod svog plemena? Do našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači nije pokazao milost, nije pokazao sabr, nije pokazao strpljenje prema tom narodu. Nego ga je napustio i tražio da bude uništen. To Daje sebi ne smije da dozvoli, i to je ono čemu nas uči ovaj događaj. Zatim uzvišeni Allah je pomogao poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa raznim mu'džizama, opet isto kao prvi slučaj. Isto kao što je znao šta su govorili njih dvojica dok su bili usamljeni. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem preko dove dao je Tufelu da mu svijeti štap, Nadnaravnost našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Imaju dobre knjige koje su prevedene na bosanski jezik, neke napisane. Fuad Sedić je govorio o posebnostima našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, objavio knjigu vezano za to gdje spominje između ostalog i mu'džize, posebnosti koje imao samo naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a ima i Muhammed Ša'ravi prevedena knjiga od njega mu'džize poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je relativno kratka, 100 stranica, pitka je i spomenuto su izuzetno fine predaje gdje na početku i govori o mu'džizama, šta je to, šta se time dobijalo, kakve vrste ima mu'džiza i konkretno neke mu'džize koje ima naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to su knjige izuzetno su pitke, fine i povećavaju, dobijemo onaj ilmul jaqin koje spomenuli smo, koje je bila osobina prve generacije. Potpuno ubjeđenje dobijamo da se stvari nisu odvijele tek tako, da je to Allahova, što kažu kršćani, Božja intervencija, da je gospodar svjetova, o tome vodio računa i davo nadnaravne stvari određenim svojim robovima kako bi ljudi primili islam. Jedna od pouka ovog događaja jeste da sljedbenici suneta priznaju keramete njegovih evlija. Priznajemo da u ummetu ima ljudi koji povremeno dožive neku neobičnu i nadnaravnu stvar. Kao što je Tufel imao nadnaravnu stvar da mu je sijalo najprije čelo, a zatim i njegov štab. S tim što to priznajemo ljudima koji se drže Kur'ana i suneta. Čovjek koji ne klanja i koji je haramlija, može on pričati šta hoće i može se kititi raznim nekim tvrdnjama, može preko vode ići, ako ne klanja i ako se ne drži suneta našeg poslanika, lažov je. I to nije njegov mu'džiza, odnosno to nije njegova keramet, već pomoć šeitana kako bi zaveo ljude. Zatim, jedan od ovog događaja podučavamo se da je dalo la hajr kefaili, onaj koji ukaže na dobro djelo, isto je kao da ga je uradio. Zamislite nagradu koju imao Tufel zato što je pleme Deus primilo islam preko njegovih ruku. Ili kao što spomenuo smo Musa ibn Umeira. Zamislite Musa ibn Umeira i njegovu nagradu koju on ima zato što stanovnici Medine primili islam. Sve ono što će raditi onaj koji je primio islam tvojim sebebom, ti ćeš imati nagradu od njegovih djela, imat ćeš nagradu i od djela onih koji su se podučili od tog čovjeka i sve tako redom. Zato mi nikad ne možemo sustići ovu prvu generaciju. Zatim, jedan od pouka ovog događaja jeste da uzvišeni Allah učinio počast svojim robovima time što pojedincima je podario šehadet na Allahovom putu. Počast je kad ti gospodar svjetova dozvoli da pogineš kao šehid, kao što je dozvolio Tufejlu ibn Amru ed-Dausiju. I to malo je u umetu koji presela na ovakav način. I naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kad je upitao sahabe, recite mi ko su šehidi? Ko je šehid? Kaže Allahov poslanik, šehid je onaj koji poginu u borbi na Allahovom putu. Sa svojim oružjem, pogine od oružja. Kaže onda je šehide u mom umetu malo. I onda je nabrojao kategoriju šehida. Pa je spominje one koji umru stomačne bolesti, oni koji umru u poplavama, oni koji umre u ruševinama, oni koji umru na moru, trudnica koja umre na porođenom stolu. Mnoge kategorije naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem pobrojao koji će imati nagradu šehida. Ali čovjek koji bude ubijen u borbi, braneći islam i muslimane, jer danas mi vidimo muslimane ginu u borbama, ali napadajući muslimane. Ovdje je poenta da čovjek braneći islam i braneći muslimane pogine u borbi na putu od velikih počasti. Ja sam imao nakanu da spomenem večeras Amra ibn al-Asa i Thumamu i na način na koji su oni primili islam, ali vrijeme nam to više ne dozvoljava. Poenta je da iz biografije ove dvojice koje smo spomenuli, način na koji su oni primili islam, možemo se podučiti da nema zablude koja ne zaslužuje da mu se islam prezentira.
Nema čovjeka da je na tolikoj zabludi da kaže ovaj čovjek ne zaslužuje da mu se islam prezentira. Vidjeli smo Umejr ibn Vehb krenuo da ubije našeg poslanika. Ima li čovjeka danas da može da ubije našeg poslanika? Znači ne može taj stepen, šera ne može ni da pomisli, a ne da uradi. Nema gore od tog djela. Pa je opet mu prezentiran islam i pozvanje. I pozvanje i primio islam. To je sa jedne strane. Znači mi često, nažalost, živimo u okrutnom okruženju. Naše komšije su izuzetno okrutne bile prema nama stotinama godina. Pa su nam uskale. I pored toga trebamo ljude pozivati u islam. Trebamo ljude pozivati u islam, makar bili oni Hrvati, makar oni bili i Srbi. Džennet nije naša imovina, pa da budemo tijesni, da kada ti tu ne zaslužuješ, nije naše da određimo ko će u džennet, ko neće. Ponudimo ga, ako odbije, povećat će mu se zabluda i povećat će mu se kazna. Primili, svakako ćeš ti imati od toga koristi. Ti ćeš profitirati od toga na sudnjem danu. Pratim aktivnosti jednog našeg popa. Musliman je bio je pop ranije, Hidr se danas zove, ne znam kako mu je bilo srpsko, dok je bio Srbi, ne znam kako se zvao. Izuzetno... Mičko, mogu si baš da je Mičko. Izuzetno aktivan insan. I u istoj smo grupi, na Viber grupi, pa nekada neka informacija dođe. Kad god je informacija vezana za srpski narod, on kaže, ovo je prilika da im se ponudi islam. Znači, njemu je preokupacija da narodu kojem on pripada, on je Srbin i dan danas, ne može biti Turčin, može biti musliman, ali ostaje Srbin nacionalno. Drago mu je da prezentira. I on, ukoliko je on primio islam, svjestan je da i druge mogu. U čemu je problem? U čemu je problem? Jako je aktivan po pitanju tih stvari i ne vidim da čovjeka možemo proglasiti da je njegov stepen zabluden do tog nivou da se ne treba pozivati. To je s jedne strane. S druge strane, pogledajte koja je snaga istine. Koja je snaga istine? U momentu čovjek koji je došao da naudi islamu i muslimanima, prima islam. Pa zar nije Omer radijallahu ta'ala anhu na isti način primio islam? Snaga istine. I mi sa tom snagom hodamo. Ne koristimo je. Nego i ako je serviramo je kod je to neka ilegala živa. Upakovano u neku korištenu salvetu koju ne bi uzeo ni za kraj. Znači tako mi serviramo islam. Tako mi serviramo i prezentiramo ovu istinu koju nam je gospodar svjetova obdario. A obaveza dave je ponuđena. Emanet nošenje islama je ponuđena planinama. Ponuđena je planinama, pa su odbili. Pa zar su oni pametniji od nas? Čovjek je, kaže, bio, prihvatio, čovjek je lakomislen. Ali smo je prihvatili. Ako smo je prihvatili, onda radimo na tome. Trudimo se da svaki naš susret sljedeći bude sa novim osobama, sa novim članovima. Ovdje ljudi koji dođu ne moraju obavljati namaz. Mora on obavljati namaz, ako je muslima, mora obavljati namaz. Hoće li, neće, mi nemamo snagu da mu... Ali ga niko neće tjerati. Saslušaj, kad god ti postane dosadno, ustani, idi. Ja ću s tobom ustati. Idemo odmah, ako treba, slobodno, ako si ga doveo, ti izađi sa njim, reći u redu, ako ti je dosadilo, idemo. Ne bi li Allah doda da se nove omladina, koja je svakim danom sve dalja i dalje od islama, sve im se više i više serviraju neke gluposti, nemojte zaboraviti da mi nosimo ovakvo jedno blago. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nagradi i organizatora koji je omogućio ovaj prostor i koji me pozvao da vam se večeras obratim. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nagradi i vas koji ste se odazvali i koji ste odsaburali ovih sahat vremena na ovom predavanju. Allah subhanahu wa ta'ala molim da ove riječi budu dokaz za nas, nikako protiv nas na sudnjem danu. Subhanika Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Ni ana salafi ala al-kitab wa as-sunnah wa ala manhaj as-salaf as-salih.